Sea Dance, 4 vrijedi za 5. Okupi ekipu i zajedno krenite na jaz. Uz 4 kupljene ulaznice, peta je poklon. Od 13. do 15. jula u Crnu Goru dolaze John Newman, Sean Paul, Fatboy Slim, Mahmud Orhan, Bad Copy, Husi, Airy FM, A Taste Rap, Amelie Lens i brojni drugi. Ljeto ljubavi stiže na seedancefestival.me.